Najvažnije karakteristike naše jedinice koje određuju našu uspešnost su naši pripadnici, zajedno sa najmodernijom opremom i efikasnom organizacionom strukturom. Naši pripadnici su oduvek bili ono najvrednije što imamo, odabrani po strogim kriterijumima i vrhunski obučeni. Svojim posvećenim radom sve generacije pripadnika koje su proteklih decenija prošle kroz naše redove doprinele su da se ime naše jedinice sa uvažavanjem izgovara širom sveta. Težište naših aktivnosti biće usmereno na podmlađivanju personalnog sastava jedinice, edukacijom pripadnika, kao i na modernizaciji i tehničkom opremanju najsavremenijim sredstvima i opremom. Takođe, nastavit ćemo sa izgradnjom i rekonstrukcijom objekata infrastrukture u bazi jedinice za potrebe obuke i rada ne samo naše jedinice, nego svih pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Održavanjem naših operativno-taktičkih mogućnosti na najvećem mogućem nivou ostajemo uvek spremni da brzo reagujemo i u potpunosti izvršimo postavljene zadatke. Specijalna antituristička jedinica će i dalje biti jedan od stubova bezbednosti Republike Srbije. U ime pripadnika jedinice i u svoje lično ime izražavam zahvalnost državnom rukovodstvu, ministru unutrašnjih poslova na sveobuhvatnoj podršci.